Na inicijativu predstavnika škole iz mesta Milaker u blizini Štutgarta, narednih dana biće potpisan ugovor o saradnji dve škole. To znači otvaranje zajedničkih projekata, razmenu učenika, pomaganje u opremanju kabineta i razvoju praktične nastave. Zanimljiva je naša prva poseta Srbiji. Juče smo došli, dosta je različita od naše zemlje, infrastruktura je drugačija. Sagledavamo mnogo toga jer smo veoma radoznali da upoznamo bolje ovu zemlju. Za sada vidimo da su ljudi veoma ljubazni, dobronamerni i osjećamo toplu dobrodošlicu u Srbiji. Politehnička škola ugostila je i predstavnike škola iz Slovenije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, ali i gradova Srbije, koji su predstavili svoj način rada, program, iskustva, uslove obrazovanja, sve u nameri da se ponovo uspostave nekadašnje veze. Kao što vidite, povezuju i to je ono što me i raduje i dogovorili smo se da naravno nastavimo dalje, pošto se pokazalo baš kvalitetni te razmjene iskustva između škola i naših sistema. Nastavimo da napravimo dobru atmosferu i da djeca jednostavno razmjena koja se već drugu godinu radi, da bude na obostrano zadovoljstvo i da učenici razmenjuju iskustva između škola. Mi smo prvi put ovdje u Kragujevcu, imamo izuzetno dobre utiske i također bih zahvalio na gostoprimstvu domaćinima. Nadamo se da ćemo u maju o mjesecu kada planiramo susrete automehaničara i mehatroničara pokušati da se remaširamo. Jedan od ciljeva jeste pravljenje nekog regionalnog takmičenja koje neće da ima isključivo takmičarski karakter, već da se deca druže, da razmene iskustva. Zajednički imenitelj u radu škola od Kragujevca do Nemačke je taj da je u centru obrazovnog sistema učenik. Sve je podređeno njemu, ili se bar pokušava. Podrška u ovakvim vezama i međunarodnoj razmjeni i saradnji samo može da koristi đacima preko svih granica.